Aló.
Rafael Villegas Castaño. Mateus Babinski de Almeida. Od vas i onda nakon toga završava i Alejandro. Pomoću gospodina Boga i započinje.
pokojno dizat. Ne znam zašto mi to... Kako su mili stanovi tvoji, Gospodine, na Kriste, čuj nas, da se udaš na biskup. Da, mislim da sam sporo. Možda sam ti ja sad usporio.
braću, sestre, na početku ovog đakonskog ređenja htio pozdraviti sve vas, osobito sve vas koji nas pratite preko interneta, preko ovo live streaming. Evo, nadam se da evo, ćete moći biti dionici evo, radosti ovih četvorica đakona koje danas će primiti evo, red đakonata. Evo, svi znamo kako živimo u jednoj posebnoj situaciji i ove godine se ovo svećeničko, ovo đakonsko ređenje odvija u ovim posebnim okolnostima gdje ne možete biti prisutni. Evo, svi koji biste htjeli biti tu, svi koji ste upoznali, znate naše đakone, koji ste pratili njihov poziv, evo, ne možete biti tu. Ali ja sam duboko uvjeren da zajedništvo je nešto što nadilazi evo, i fizičku blizinu, fizičku prisutnost. Evo, nadam se da ćete biti evo, s nama u duhu, da ćete moliti za ove naše đakone da zaista evo, u ovom ređenju mogu biti u potpunosti, biti suobličeni Kristu evo, koji je došao služiti. Evo, nadam se da zaista evo, i ova udaljenost evo, i praznina ove katedrale neće biti prepreka da može se u nama evo, zapaliti, upaliti oganj Bože ljubavi. Quiero también al inicio de esta Santa Eucaristía saludar cordialmente a los hermanos que nos siguen a través del streaming en España y en Brasil. Saludar en modo particular a los padres y a la comunidad de Rafa, a los padres y a la comunidad también de Mateus en Brasil. Kiko nos decía al inicio de este año 2020 que sería un año providencial. Y en este año providencial pues también la ordenación diaconal se desarrolla en unas circunstancias un poco particulares, donde no podéis asistir, donde tenéis que asistir a través del vídeo, a través del televisor, del monitor. Pero estoy profundamente convencido de que esto no será un impedimento para que podáis gozar, para que podáis también alegraros con Rafa y con Mateus. Ellos han aceptado toda esta prueba también que llega en este momento, con mucha fe y con mucha tranquilidad después de los ejercicios espirituales. Por eso yo estoy también contento. Decía hoy San Agustín en la segunda lectura del oficio que todo cristiano nace de la predicación y se forma en las pruebas. El Señor ha decidido también hasta última hora poner a la prueba, en una prueba afectiva, también una prueba de soledad, a Rafael y Mateus. Pero estoy profundamente convencido de que esta prueba los hará ser apóstoles verdaderos, apóstoles auténticos, verdadera imagen de Jesucristo que ha venido a servir. Por eso, ánimo, yo invito a entrar en esta celebración con alegría y a estar convencido de que la comunión supera también la lejanía. Podemos ser uno en el Jesucristo, en el Espíritu Santo. Por eso espero que también para todos vosotros sea una Pascua como lo será para Rafa y para Mateus. Empezamos la celebración. Gospodin mi je dao jezik učenika da mogu nositi umornom jednu riječ utjehe. Jutro za jutrom ti budiš moje oči.
se nisam pobunio, nisam se pobunio. Ponudih svoja leđa onom koji me je udarao. Pobunio, ponudi svoje obraze onom koji mi je bradu čupao. Ja se nisam pobunio, nisam se pobunio. Nije izmaklo uvredama i pljuvanjima, jer ja već sam znao da ćeš mi ti pomoći, zato sam učinio svoje lice tvrdim kao kamen. Bio sam siguran da ćeš me ti poduprijeti. Ako ti jesi, ako si blizu, ako poslušajte glas njegova sluge. Ako se tko nalazi u tminama, neka se uzda u njega. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, mir vama. Draga braćo, iako ovim okolnostima u kojima se nalazimo, a nismo željeli, želi smo proslaviti na poseban način ovo đakonsko ređenje. U prvom redu želim vas pozdraviti, budući đakoni koji ćete biti ređeni na titul ove naše Porečko i Pulske biskupije. Također pozdravljam sve svećenike i sve vas koji nas pratite preko medija. Na početku ove svete mise skrušimo se i priznajmo svoje grijehe da možemo dostojno sudjelovati u svetom potajstvu. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, miću riječi u djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vazda Djevicu, sve anđele i svete, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam naše grijehe i priveo nas u život vječni. Amen. Slava Bogu na visini, zemlji mir ljudima koje Gospodin ljubi. Blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te za
mogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Kriste. Hoy 28 de noviembre Gospodine Bože, estamos celebrando Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta. Grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sjediš desne Ocu, smiluj nam se, jer ti si jedini sve. Svetim u slavi Boga Oca. Amen. Amen. Pomolimo se. Oremos. Padre Santo, tú has convocado a tus servidores para que puedan servir a tu pueblo. Derrama sobre ellos aquellos que también tú has elegido para que sean diáconos, para que sean en la oración, para que estén siempre juntos contigo a través de la oración. Por Cristo nuestro Señor. Ahora mismo nos preparamos para escuchar la primera lectura del profeta Jeremías. Del libro del profeta Jeremías. Yahvé me dijo: Entonces, es que desde el norte se iniciará el desastre sobre todos los moradores de la tierra. Voy a convocar enseguida a todos los clanes y reinos del norte. Oráculo del Vendrá a instalarse a las puertas mismas de Jerusalén, en torno a todas sus murallas y en todas las ciudades de Judá. A todas pienso sentenciar por toda su malicia, por haberme dejado a mí para ofrecer incienso a otros dioses y adorar la obra de sus propias manos. Por tu parte, cíñete bien los lomos, ponte firme y diles cuánto te ordené. No desmayes ante ellos, que yo no te haré desmayar. Por mi parte, te convierto desde hoy en plaza fuerte, en pilar de hierro, en muralla de bronce frente a toda esta tierra. Así, se trate de los reyes de Judá como de sus jefes, de sus sacerdotes o del pueblo de la tierra. Te harán la guerra, mas no podrán contigo, pues contigo estoy yo, oráculo del Señor, para salvarte. Palabra del Señor. A continuación escucharemos el Salmo Me enseñarás el camino de la vida. Oh,
nikakva dobra. O casa česti staž u života, o casa česti staž u života, uninu radosti u tvojoj prisutnosti, slatkoću bez kraja u tvojoj desnici. Tomu se raduje moje srce, kliče moja duša i tijelo mi na sigurno odmara, jer nećeš ostaviti moj život u grobu, niti pustiti da tvoj svetac ugleda raspadljivost. Raspadljivost. Pokazat ćeš mi stazu života, pokazat ćeš mi stazu života, uninu radosti u tvojoj prisutnosti, slatkoću bez kraja. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla, apostola Korinčanima. O darima duha ne bih, braćo, htio da budete u neznanju. Znate kako ste se, dok bijaste pogani, zavedeni, zanosili njemim idolima. Zato vam obznanjujem, nitko tko u duhu Božjem govori ne kaže prokletstvo Isusu. I nitko ne može reći Gospodin Isus, osim u Duhu Svetom. Različiti su dari, a isti duh, i različite službe, a isti Gospodin, i različita djelovanja, a isti Bog koji čini sve u svima. A svakomu se daje očitovanje duha na korist. Doista, jednome se po duhu daje riječ mudrosti, drugomu riječ poznanja po tom istom duhu, drugomu vjera u tom istom duhu, drugomu dar liječenja u tom jednom duhu, drugomu čudotvorstva, drugomu prorokovanje, drugomu razlučivanje duhova, drugomu različiti jezici, drugomu tumačenje jezika. A sve to djeluje jedan te isti duh, dijeleći svakomu napose kako hoće. Riječ Gospodnja. Alleluia, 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 alleluia. Zapovjedajem, govori Gospodin, ljubite se međusobno, kako sam ja ljubio vas. Aleluja, aleluja. Gospodin s vama.
pristupe učenici pa ga zapitaju, zašto im zboriš u prispodobama? On im odgovori, zato što je vama dano znati o tajstva kraljevstva nebeskoga, a njima nije dano. Doista onomu tko ima dat će se i obilovat će, a onomu tko nema oduzet će se i ono što ima. U prispodobama im zbori, zato što gledajući ne vide i slušajući ne čuju i ne razumiju. Tako se ispunja na njima proroštvo Izaino koje govori: slušat ćete, slušati, nećete razumjeti, gledat ćete, gledati, nećete vidjeti, jer usalilo se srce naroda moga. Uši začepiše, oči zatvoriše, da očima ne vide, ušima ne čuju, srcem ne razumiju, te se ne obrate, da ih sliječi. A blago vašim očima što vide i ušima što slušaju. Zaista, zaista kažem vam, mnogi su proroci i pravednoci željeli vidjeti što vi gledate, ali nisu vidjeli i čuli što vi slušate, ali nisu čuli. Riječ možete sjesti. Nakon navještenog evanđelja započinje uži dio samog obreda ređenja. Kandidati će najprije biti prozvani i predstavljeni ocu biskupu, ali i svima nama koji uprisutnjujemo crkvu. U ime crkve otac biskup, nakon što sasluša svjedočanstva osoba odgovornih za formaciju kandidata, njih izabire za red džakonata. Mi kao zajednica vjernika, nakon izbora kandidata, s vjerom da je Gospodin onaj koji poziva, a crkva ta koja prepoznaje i prihvaća Boži poziv, odgovorit ćemo u znak radosti nad ovim izabranjem jednoglasno Bogu hvala. Neka pristupe koji imaju biti zaređeni za džakone: Rafael Villegas Castaño, Mateus Babinski de Almeida,
Jurica Vekić. Stipe Breko. Prečasni oče, Sveta Majka Crkva ište da ovu našu braću zarediš za službu džakonata. Znadeš li da su dostojni? Rafael Villegas Castaño rođen je 19. srpnja 1993. u Setenilu de las Bodegas u Španjolskoj, od oca Rafaela i majke Marije, a odrastao je u Setenilu. Sakrament krštenja primio 3. travnja 1994. godine u župi Nuestra Señora de la Encarnación, gdje je krizman također 4. srpnja 2009. godine. Osnovno školsko obrazovanje stekao je u Setenilu, gdje upisuje i gimnaziju. Za vrijeme srednje škole sluša kateheze neokatekumenskog puta u Setenilu, te započinje itinerari kršćanske inicijacije u neokatekumenskoj zajednici. Po svršetku srednjoškolskog obrazovanja odgovara na Kristov poziv za novu evangelizaciju. Ohrabren Božim pozivom 2012. godine ulazi u biskupijsko-misijsko sjemenište Redentoris Mater u Puli, gdje je započeo filozofske i teološke studije. Mateus Babinski de Almeida rođen je 3. svibnja 1994. godine u Brasilji, Brazil, od oca Eduarcija i majke Marije, a odrastao je u Brasilji. Sakrament krštenja je primio 16. travnja 1995. godine u katedrali Nosa Senjora da Aparecida, a sakrament Portverde primio je 6. studenog 2010. godine u župi San João Evangelista u Brazilji. Osnovno školsko obrazovanje stekao je u Brazilji i nakon koje upisuje gimnaziju. Za vrijeme srednje škole sluša kateheze neokatekumenskog puta te započinje itinerari kršćanske inicijacije u neokatekumenskoj zajednici. Nakon mature odgovara na Kristov poziv na svećeništvo, dajući svoju raspoloživost crkvi da bude poslan bilo gdje za potrebe nove evangelizacije i Božjom providnošću biva dodijeljen 2012. godine biskupijskom misijskom sjemeništu de Redentoris Mater u Puli, gdje započinje filozofske i teološke studije. Jurica Vekić rođen je 7. studenoga 1982. godine u Osijeku, od oca Zdenka i majke Marije. Sakrament kršćanske inicijacije primio je u župi Svetog Josipa, sakramenti kršćanske inicijacije primio je u župi Svetog Josipa Ratnika. Pohađao je osnovnu školu u Osijeku, nakon koje upisuje gimnaziju, maturiravši 2001. godine. A potom upisuje elektronički fakultet u Osijeku, na kojem diplomira 2008. godine. Zapošljava se u Zagrebu, te od 2012. godine pohađa zajednicu Omnia Deo, u kojoj otkriva svoje svećeničko zvanje. U kolovo 2013. godine odlučuje se pridružiti braći Euharistijske zajednice Srca Isusova i Marina. Bogoslov postaje 2015. godine ulazeći u kolegij Svetog Josipa na Jordanovcu u Zagreb, te započinje filozofski teološki studij Družbe Isusove u Zagreb, na kojem diplomira 2020. godine. Stipe Breko rođen je 23. travnja 1984. godine u Zadru, od oca Ivice i majke Jelice. Kršten je u župi Uznesenja Blažene Djevice Marije u Pagu 17. prosinca 1985. godine, a krizman od 18. travnja 1990. godine. Osnovnu školu pohađa u Pagu, a srednju školu tehničku u Zadru. Studij elektrotehnike upisuje 2002. godine u Splitu, na kojem je diplomirao 2011. godine i nakon diplome radio je u osnovnoj školi u Pagu. Međutim, 2013. godine postaje član zajednice Omnia Deo i prolazi dvogodišnju formaciju zajednice. Osjetivši poziv na presviterat, godine 2015. ulazi u kolegij Svetog Josipa na Jordanovcu u Zagrebu, gdje prolazi bogoslovsku formaciju. Iste godine upisuje filozofski, teološki studij Družbe Isusove u Zagrebu, gdje je diplomirao 2020. godine. Stoga, jamčim da ih kršćanski puk koji je pitan i odgovorne osobe koje su izrazile svoje mišljenje smatraju dostojnima. S
pomoću gospodina Boga i spasitelja našega Isusa Krista ovu našu braću izabiremo za red za đakonata. Bogu hvala. Riječ ima apostolski upravitelj Porečke i Pulske biskupije monsignor Dražen Kutleša, koji će izreći svoju homiliju. Draga braćo, jest da se nalazimo u posebnim okolnosti i da slavimo misu u ovako malom broju, ali ipak nismo htjeli odustati od ovoga ređenja ni odgađati, nego smo htjeli da naša braća danas, iako u ovim okolnostima, prime sveti red đakonata. Crkva je kroz svoju povijest imala različite okolnosti, bilo one teške, bilo one lijepe, ali je uvijek nastavljala i živjela sa svojim narodom. Zato sam i izabrao danas ova čitanja kako bi u prvom redu potakao naše nove đakone i svećenike i sve nas na onu proročku službu u crkvi koju svaki svećenik treba imati, a možemo reći da je nekako zaboravljena i stavljena po strani. Ako pogledamo na hebrejskom, sama riječ prorok znači navi, što znači pozvan i znači onaj koji vidi unaprijed, ali ako pogledamo i grčku riječ, vidit ćemo da profetes znači onaj koji govori u nečije ime ili umjesto nekoga, ali isto tako onaj koji govori prije, to jest imajući onu anticipaciju budućnosti. Vidimo da su proroci Božji bili oni koji su volili Boga i volili su svoj narod i ljudima su i svojim narodu govorili ono što im treba govoriti. Nisu im govorili one stvari što su oni željeli čuti, nego su dosta puta i s poglavarima i svećenicima i samim narodom bili u velikim sukobima jer su tražili volju Gospodnju, jer su dobili riječ Gospodnju koju su trebali u njegovo ime prenijeti njegovu narodu. Ali dosta puta tome narodu ta riječ Božja se nije svidjela. U prvom čitanju vidimo kako je se to dogodilo s prorokom Jeremijom. Upravo ona može biti poticaj kako i mi u svom životu možemo činiti neke stvari i na koji način. U prvom redu, kada slušamo današnje čitanje, vidimo da Bog poziva proroka Jeremiju. On poziva i njega, ali isto tako poziva nas. I on kaže da ga već poznaje od majčine utrobe i da mu je poznat i da ga on izabire. I ovdje je vrlo važno naglasiti taj poziv, jer on dobiva proročku službu ne što je stoga htio sam, što je on želio biti to, ili ne radi toga što je ga netko drugi izabrao, što su ga neki poglavari, nego zato što je ga sam Bog izabrao od majčine utrobe. Zato, dragi budući đakoni, dragi svećenici, i mi trebamo biti svjesni svoga poziva. Bog sa mnom i s tobom i svakim od nas ima jedan plan. I on želi s tobom ostvariti taj plan i on s tobom računa i on je računao i otprije i sve je znao što treba i pripremao je te i opskrbljivao sa svim onim što ti je potrebno. Nadalje, vidimo kome ga Bog šalje. Mi bi možda očekivali da ga on šalje samo jednoj određenoj skupini ljudi. Bog mu kaže, šaljem te svim narodima. Draga braćo i sestre, malo je čudno da taj prorok koji nikada nije izašao iz svoje domovine, koji je živio u Izraelu, ali njegove riječi su bili za sve narode, ali i dan danas mi čujemo i svi narodi čuju njegovu riječ. A zašto je to tako? Zato što je prihvatio volju Božju i što je se predao
iako je znao da je čovjek ograničen i kako on sam kaže da je dijete i da ne zna postupati i da nije upravo jak na riječi, ali ga Bog izabire. Upravo tako i svakog je od vas izabrao. Možda i vidimo da ima daleko možda sposobnijih ljudi koji su rječitiji, koji znaju neke stvari daleko bolje, ali Bog izabirete i šaljete na jedno odrođeno područje da tamo vršiš svoje poslanje. Vidimo ovdje i današnji kandidati dolaze iz Brazila, Španjolske, iz Paga i Osijeka. Nitko nije ovdje iz Istre, ali upravo to je veličina katoličke crkve da te Bog šalje na jedno određeno područje i s tobom računa i ti možeš učiniti puno s mnogim pojedincima, čak i s narodom. Ako se ti predaš volji Božjoj i ako vršiš njegovu volju, Bog će ti dati da učiniš u svom životu velike stvari ni o kojima nisi mogao sanjati i ako si mislio da si ograničen i da nisi bio sposoban. Nadalje, vidimo da Bog kaže Jeremiji, opaši svoja bedra. Drugim riječima želim mu reći, dragi Jeremija, zasuči svoje rukave, ja imam jedan plan za tebe i taj plan ti trebaš ostvariti i krenuti i navještati i govoriti ono što ja tražim od tebe. Dragi đakoni, i vi ste preko svojih poglavara, različitih svećenika i različitih osoba bili pripravljani na taj poziv. I došao je trenutak kada ovdje službeno pred crkvom taj svoj poziv trebate i očitovati i trebate dati obećanja da ćete vršiti ono što Bog od vas traži. Nadalje, Bog kaže Jeremiji da jednostavno sluša ono što će mu zapovjediti, da izvršava njegovu riječ. Ne da on tumači što on želi i što mu se sviđa, nego da tumači samo riječ Božju i da ne rastače onu istinu koja mu je povjerena. Zato i vi u svom životu nemojte se bojati govoriti i nemojte stajati bilo uz koja politička opredjeljenja i zastupati one stavove koji su možda vama dragi i nekim osobama koji su vam simpatični, nego govorite istinu gospodina našega Isusa Krista, ali bit će teško i neće biti lako, ali svi ste i svi smo pozvani navještati tu riječ Božju. Nadalje, vidimo da Bog traži od Jeremije jednu određenu hrabrost, da se on treba suprotstavljati i kaže mu da on treba biti kao utvrđen grad, a taj grad jest on koji treba biti čvrst, njegove zidine, njegova savjest i sve ono drugo čime se upušta u tu borbu treba biti čvrsto. On je svjestan da narod dosta puta jest tvrdoglav, da se ne želi obratiti, da ima, kako kaže jedan prorok, vrat željezni i da ima čelo od mjedi. Pokušavat ćeš mnogo puta u životu i tražiti i obratiti ljude i pokazivati im neke stvari što nisu dobre, ali će teško ići i dosta puta ti se činiti uopće ima li ikakvog smisla govoriti, ali Bog te poziva i kada ti ne vidiš nikakvu nadu da trebaš govoriti, opominjati onako kako su proroci činili. Nadalje, kako Bog kaže Jeremiji, tako i vama trebate biti potpora oni stupovi željezni. Mi vidimo i danas da naša civilizacija i naša kultura propada, ali isto tako mi htjeli to priznati ili ne. Ali svećenici, đakoni, duhovne osobe jesu ti koji trebaju podupirati ono što se razvaljuje i što propada. Nije jednostavno, vrlo je teško te stvari činiti, ali trebamo dignuti, kao što je i crkva dosta puta kroz povijest znala, one narode i one civilizacije i one vrednote dignuti iz pepela, tako jeste i vi pozvani
znati to učiniti. Nadalje, Bog traži od proroka Jeremije da govori protiv kraljeva, svećenika, knezova, zato što su se iznevjerili svojim poslanju, jer su oni bili izabrani između naroda da ih vodi, ali oni ih nisu vodili onako kako treba, jer su činili stvari kako su ti ljudi htjeli, a nisu gledali što je volja Božja i što je Božji put i što je ono ispravno. Zato vas pozivam da trebamo ljude upozoravati na njihove grijehe, da trebamo ljudima pomagati da se bore protiv grijeha. Moramo ljudima govoriti da preziru grijeh, jer ako oni ne budu prezirali svoj grijeh, prezirat će tebe, jer ih nisi naučio što je pravo, što je dobro, što je pošteno. I zato znajte se usprotiviti i reći i kraljevima, i svećenicima, i svim onima koji ne čine dobro, nazvati pravim imenom, jer to je tako i ne može biti drugačije. Nadalje, za svakog proroka temeljna jest riječ Gospodnja, jer prorok bez riječi nije ništa. Prorok koji ne propovijeda, on nije ništa. Ali isto tako, prorok bez svoga života, to jest bez primjera svoga života, također nije ništa. Možda mi u današnje vrijeme imamo puno dobrih proroka koji znaju dobro govoriti, ali u životu sasvim je suprotno. I zato, dragi đakoni, pozvani ste da uskladite svoje riječi sa svojim djelima, jer jedino tako ćete moći svjedočiti i jedino tako će ljudi moći shvatiti i vidjeti tko ste i što ste. Mi bi danas željeli da imamo takvih proroka i takvih svećenika i đakona kao što je bio Jeremija. Ali se možemo zapitati zašto to tako nije, nego je ovako kako je. Ja bi se zadržao upravo na ovoj riječi, da je riječi Božjoj prvi razlog što vidim da nedostaje ti proroka jest nedostatak Božje riječi. Mi možda primamo Božju riječ, ali nam nije došla u srce, nego je nekako daleko od nas, ne shvaćamo je ozbiljno, dolazimo na mise u crkvu, možemo reći i molimo se, ali nismo u svoje srce i svoju dušu istinski prihvatili tu riječ Božju, kao što su proroci u svom poslanju prihvaćali i bili su spremni za tu riječ Božju trpjeti, patiti, čak i umrijeti. Jesmo li mi spremni? Svatko najbolje zna odgovor za sebe. Nadalje vidim da je problem i o tome što pogrešno tumačimo današnje događaje. Ako čovjek nema riječi Božije, onda ne može shvatiti realnost onih događaja preko kojih i u kojima Bog govori. Jer mi se nalazimo između obećanja i obećanje zemlje. Ali ako nemamo proroka i ako nismo svjesni onoga obećanja, a kada Bog obećaje, onda obećaje istinu i to će tako biti i nikako drugačije. Ali mi se nalazimo u životnim okolnostima koje su problematične, živimo različite živote, teške i patnje proživljavamo i tada se jednostavno udaljujemo i ne vidimo onu perspektivu i ne nalazimo nekog proroka koji će nam reći da teško je, ali ti je Bog obećao da će biti tako i tako. Zato vi ste pozvani da budete ta nada u toj tjeskobi svakog čovjeka i svakog vjernika. I treću stvar jest da nemamo i nedostaje ona perspektiva vječne vizije. To jest da mi moramo biti svjesni da smo ovdje na zemlji kao hodočasnici i to je privremeno, ali naša domovina, to jest obećana domovina, jest na nebesima. Draga braćo, vi ste pozvani to ljudima govoriti i obraćati ih. Na kraju vidimo Bog daje Jeremiji obećanje da se ne boji i da će on biti uz njega, jer ako se nalazi čovjek
u tami, jer mi dobro znademo da ako živimo u tami, uvijek ta tama mora završiti i uvijek dolazi jutro i dolazi svjetlost i pobjeđuje. Najbolje to vidimo u događajima velikog tjedna. Što je veliki petak bez Uskrsa, jest jedna tama, jest jedan besmisao, ali upravo Uskrs je taj koji daje smisao i gdje je smrt pobjeđena, gdje je tama pobjeđena. Zato, dragi đakoni, i vas pozivam da budete to svjetlo koje će drugi vidjeti i koji će drugi primijetiti u vama. Znajte tu riječ Božiju koju vam je povjerena tumačiti sa žarom i uvijek cjelovito, nikada ne govoriti neke stvari što Bog ne želi da govorite i znajte nadahnuće prenijeti na druge ljude kako bi drugi ljudi mogli tu Božju riječ prihvatiti. Amen. Započinje središnji dio đakonskog ređenja koji kulminira polaganjem ruku i posvetnom molitvom. U prvom dijelu biskup će izabranicima, očekujući njihov potvrdni odgovor, postaviti pitanja o prihvaćanju dužnosti i obveza koje red đakonata sa sobom nosi. Ovime se sam obred ređenja predstavlja kao susret dviju volja, Božje i ljudske, božanskog poziva i čovjeka koji u potpunoj slobodi prihvaća i odgovara tom pozivu. Izabranikov pristanak pred zajednicom vjernika pokazuje kako ređenik nema namjeru djelovati u svoje ime, nego pozvan od Boga i kao takav ranije prepoznat od crkve, prihvaća svu odgovornost i zadaće koje mu ona podjeljuje, obećavajući poslušnost volji crkve preko njezinih poglavara. Polaganje ruku ređenika u biskupove ruke vanjski je izraz nutarnjeg prijanjanja u svoga biskupa u potpunoj poslušnosti. Predragi sinovi, prije nego stupite u red đakonata, treba da pred narodom izrazite nakanu da prihvaćate tu službu. Hoćete li da polaganjem mojih ruku i darom Duha Svetoga budete posvećeni za služenje u crkvi? Hoćete li s poniznom ljubavlju službu đakona vršiti na pomoć svećeničkog reda i na korist kršćanskog puka? Hoćete li o tajstvo vjere, kao kako veli apostol, čuvati u čistoj savjesti i tu vjeru propovijedati riječju i djelom prema evanđelju i crkvenoj predaji? Vi koji ste pripravni prihvatiti beženstvo, hoćete li kao znak svoga predanja Kristu Gospodinu trajno čuvati tu odluku radi Kraljevstva Nebeskoga u službi Bogu i ljudima? Hoćete li čuvati i razvijati duh molitve, vlastiti svome načinu života i u tom duhu vjerno obdržavati službu časova prema svome staležu, zajedno s Božijim narodom i za njega dapače za čitav svijet? Hoćete li svoj život neprestano suoblačavati s primjerom Krista, čim ćete tijelom i krvlju raspolagati na oltaru? Obećavaš li meni i mojim nasljednicima poštovanje i poslušnost? Obećava. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Obećavaš li meni i mojim nasljednicima poštovanje i poslušnost? Obećava. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga dovrši. Obećavaš li meni i mojim nasljednicima poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji je u tebi započeo dobro djelo, neka ga i dovrši.
Obećavaš li meni i mojim nasljednicima poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji je u tebi započeo dobro djelo, neka ga i dovrši. Slijede litanije svih svetih i molitva prostracije. Ređenje nije djelo ljudi, ono je dar Duha Svetoga za život i rast crkve. Stoga uvodna molitva u litanije zaziva na čin ređenja izljev Duha Svetoga. U svojoj ljudskoj nedostatnosti i potrebi da naša molitva bude potpomognuta, zazvat ćemo zagovor Božjih ugodnika. Jedan od vrlo snažnih simbola koje obred ređenja u ovom trenutku predviđa jest prostracija. Ređenici, moleći od Gospodina nezasluženi dar sakramenta svetog reda, će se u znak svjesnosti vlastite nedostojnosti pred tim darom te potpunog predanja Božjem pozivu prostrti na zemlju. Pomolimo se, predragi, da svemogući i milosrdni Bog izdašno izlije svoju milost na ove svoje sluge, koje izabra za sveti reč džakonata. Prignimo koljena.
Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Budi nam na pomoći, molimo te, svemogući Bože, davaoče milosti, djelitelju redova i rasporeditelju službi. Ti uvijek isti, sve obnavljaš i svojim vječnim promislom sve određuješ riječju, snagom i mudrošću svojom, Isusom Kristom, Sinom svojim, našim gospodinom. Te u svako doba podjeljuješ što je potrebno. Crkvi svojoj, koja je tijelo Kristova, bogata raznolikošću milosti, skladna u različitosti svojih članova, sjedinjena divnim ustrojem po Duhu Svetom, ti, gospodine, daješ da se širi i razvija kako bi se povećao novi hram. I kao što si već od početka izabrao Levijeve sinove da vrše službu u prvome šatoru, odredio si da u svetoj službi imenu Tvome služe tri stupnja službenika. Tako su i na početku Tvoje crkve apostoli Tvoga Sina izabrali 7 muževa na dobru glasu da im pomažu u svakidašnjoj službi, da bi se sami mogli sasvim posvetiti molitvi i propovjedanju riječi. Tim izabranim muževima apostoli su molitvom i polaganjem ruku povjerili da poslužuju kod stolova. Milostivo pogledaj, gospodine, molimo te i na ove svoje sluge koje smjerno posvećujemo kao đakone za služenje tvojim svetim oltarima. Pošalji na njih, molimo te, gospodine, Duha Svetoga. Neka ih dar tvoje sedmolike milosti ojača za vjerno vršenje njihove službe. Obilovala u njima svaka vrsta evanđelske kreposti, iskrena ljubav, zauzimanje za bolesne i siromašne. Skromnost u upravljanju te potpuna neporočnost i održavanje duhovne stege.
sjele u njihovu životu tvoje zapovjedi, da primjer njihova ponašanja navede sveti puh da ih nasljeduje. Ostali jaki i nepokolebljivi u Kristu, podoprti dobrim svjedočanstvom savjesti, te nasljedovali na zemlji Krista tvoga sina, koji nije došao da bude služen, nego da služi, i tako zavrijedili s njime kraljevati na nebu, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Amen. Možemo sjesti. Obredi koji sada slijede simbolično naizvan izražavaju ono što se prije nekoliko trenutaka na nevidljiv način djelovanjem Duha Svetoga dogodilo. Rafael Mateus, Jurica i Stipe sada su đakoni. Stoga oblače liturgijsko ruho vlastito njihovom redu. Štolu koja se postavlja s lijevog ramena na desni bok i dalmatiku. Đakonsko ih ruho na liturgijskim slavljima jasno razlikuje od onih koji su posvećeni za svećeništvo i određuje narav njihovog služenja u zajednici vjernika. Služba đakona je navještanje evanđelja. Zato će im sada biti predana knjiga evanđelja, evanđelistar. Njihov zadatak je hrabro i radosno navještati Božju riječ, njoj se suobličiti i utemeljiti svoj život na navještaju kerigme, radosne vijesti o Kristovoj pobjedi na smrću. Kristovo evanđelje kojemu si postao navjestitelj, nastoji vjerovati što pročitaš, učiti što uzviruješ, živjeti što učiš. Primi Kristovo evanđelje kojemu si postao navjestitelj, nastoji vjerovati što pročitaš i učiti što uzviruješ, živjeti što učiš. Primi Kristovo evanđelje kojemu si postao navjestitelj, nastoj vjerovati što pročitaš, učiti što uzviruješ, živjeti što učiš. Primi Kristovo evanđelje kojemu si postao navjestitelj, nastoji vjerovati što pročitaš, učiti što uzviruješ, živjeti što učiš. Kako su mili stanovi tvoji, Gospodine, Gospodine, nad vojskama
pravac se bilo nalazi. I lastavica gnjezdo u tvojim oltarima, Gospodine, kralju moj i Bože moj. Oprao noge, da nam dade primjer. Primi, molimo te, darove naše službe. Daj da se i mi, prinoseći se kao duhovna žrtva, ispunimo duhom poniznosti i ljubavi u služenju braću. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti oče, svemogući i vječni Bože. Ti si jedinorođenoga sina svoga pomozao Duhom Svetim za svećenika novoga i vječnoga saveza i odredio da se u crkvi vrše mnoge službe. On sa svoj narod odlikuje kraljevskim svećenstvom, a iz ljubavi prema braći odabire ljude
koji polaganjem ruku postaju dionici njihove svećeničke službe. Oni tvojim vjernima prednjače ljubavu, hrane ih tvojom riječju i krijepe svijetim otajstvima. Oni posvećuju život tebi i spasu braći, nastoje postati slika samoga Krista i postojeno svjedočiti ljubav i vjernost tebi. Zato i mi, Gospodine, s anđelima i sa svima svetima, tebi slavimo i ushićeno kličemo. Svet je svet, svet je svet, svet. Dragovoljno predao namuku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, namještamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno.
Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i apostolskim upraviteljem našim Draženom. Spomeni se i ovih slugu koje si danas postavio za službenike crkve i sveukupno klera. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju. Privedi ih svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavridimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu, Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen, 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 amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas, i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoći Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstva kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Jaganče Boži, koji oduzima,
imajte istu ljubav, isti duh, iste osjećaje. Ništa iz rivalstva, niti iz tašte slave, nego sve s poniznošću. Gledajući na želje drugih, smatrajući druge većim od sebe, imajući iste osjećaje Isusove. On, i tako je Bog, nije pazio na svoje dostojanstvo, da pa će uništio se, učinio se čovjekom. I postavši čovjek, uzeo je stanje sluge, slušajući do smrti. I koje smrti? Smrti zločinca, smrti grešnika, smrti križa. Zato Bog uzdiže ga, uskrisi ga i dade mu ime najviše što postoji. Isus Krist je Gospodin. Aleluja! Isus Krist je Gospodin. Aleluja! Isus Krist je Gospodin. Aleluja! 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 Gospodin s vama. Bog koji vas je pozvao u službu ljudima u njegovoj crkvi, dao vam veliku revnost prema svima, najviše prema potlačenima i siromašnima. Amen. Bog koji vam je povjerio zadaću propovjedanja Kristova evanđelja, pomogao vam da živeći prema njegovoj riječi budete njegovi iskreni i gorljivi svjedoci. Amen. I Bog koji vas je postavio deliteljima svojih potajstava, dao vam da budete nasljedovatelji njegova Sina Isusa Krista i u svijetu služitelji jedinstva i mira. Amen. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti.
Amen. Bogu hvala. Temelji su njegovi na svetim gorama, Gospodin ljubi vrata Sionska, više nego sva boravišta Jakovljeva. Divote se govore o tebi, grade Boži, sjetim se Rakaba i Babilona, Filisteje, Tira i Etiopije, kad u njima se netko rodi.